Program saradnje nauke i privrede je novi finansijski instrument Fonda za inovacionu delatnost. Ovaj fond raspolaže sa 2,4 miliona eura koji dolaze iz predpristupnih fondova Evropske unije, a računa na još milion iz budžeta Srbije, te na milion od sufinansiranja iz realnog privrednog sektora. Ideja ovog projekta je da se saradnja između naučno-istraživačkog sektora i sektora malih i srednjih preduzeća ojača, da se institucionalizuje i da ideje ili istraživanja, bilo da su nastale u naučno-istraživačkim institucijama ili kao potrebe privrede, ugledaju svetlost tržišta i postanu prepoznatljiv proizvod, usluge ili tehnologije. Projekat podsticanja saradnje privatnog privrednika sa naučnim institucijama, kako rekao smo, novo Srbiji, iako je Fond za inovacionu delatnost između 2011. i 2015. pomagao preduzećima koja su pokazivala nameru da na naučnoj osnovi unaprede ili iznađu nova rešenja u procesima svog rada i proizvodnje. Kroz ranije programe nije postojala formalna neophodnost, odnosno nije bilo uključivanja, institucionalnog uključivanja naučno-istraživačkih organizacija na ovaj način, već su istraživači, odnosno predstavnici naučno-istraživačke zajednice bili uključivani u projekte shodno potrebama preduzeća koje su bili aplikanti. Maksimalni iznos od 300.000 eura po projektu je bespovratan, pri čemu se od onoga ko aplicira za ta sredstva očekuje sufinansiranje sa 30% od vrednosti projekta. Osim uslova da preduzeće mora biti u konzorcijumu sa nekom naučno-istraživačkom organizacijom, mora ispuniti i uslov od minimum 200.000 eura sopstvenog prihoda godišnje. Rok za podnošenje projekta je 23. septembar ove godine.